Mislim da nema zaista lepše poruke da na mjestu gdje je pre samo 6 mjeseci bila divlja deponija, su bile ogromne količine smeća, nakon rekultivisanja i saniranja ove divlje deponije vraćamo u prirodi ono što smo ju uzeli, a to jeste da sadimo ovdje šumu na ovom nekadašnjem mjestu gdje zaista nisu bili nikakvi uslovi, bila je ogromne količine otpada, uvijek su bili svake godine požari i uvijek smo imali problema. Zaista i stanovnici naseljenog mjesta Čelarevo su svake godine kada se ta divlja deponija zapali, imali su problem sa vazduhom, nisu mogli da udišu. Konačno smo rešili taj višedecenijski problem, te ovdje danas je u toku sadnja i mislim da lepša slika ne može da se pošalje.